A potpredsjednik Republike Srpske Rami Salkić poziva vlasti Srpske da odustanu od obilježavanja 9. januara Dana Republike. Salkić smatra da taj praznik od Bošnjaka izaziva nelagodu i gnušanje. Odgovara predsjednik Republike Srpske. Salkićev poziv je neprihvatljiv i nepotreban. Reagovao je i predsjednik asocijacije stvaraoci Republike Srpske Momčilo Krajišnik. Kaže da Salkić na najgrublji način negira postojanje Republike Srpske i direktno radi protiv Bosne i Hercegovine. Salkiću smeta obilježavanje krsne slave Republike Srpske arhidžakona Stefana, jer su, kako tvrdi, Bošnjaci diskriminisani na taj način. Kaže da su Bošnjaci, koje naziva većinskim narodom u BiH, spremni da pruže sigurnost i ravnopravnost svim drugim narodima i građanima. Na ovaj način se slavi politika Radovana Karadžića i Ratka Mladića. U Republici Srpskoj u 4 godine rata napravljeno je više masovnih grobnica nego u cijelom svijetu u tom periodu. Ovakva izjava za predsjednika Srpske je neprihvatljiva, nepotrebna i neprimjerena. Salkić je povrijedio građane Republike Srpske, one koji proslavljaju i vole Republiku Srpsku. To ime mi izaziva gnušanje Bosne i Hercegovine, pa moram neke stvari da trpim, što da radim. A možda bi bilo interesantno ukrat 50% plate, zato što prima nije rekao da neće da prima platu od Republike Srpske, on smeta sve drugo. A apsolutno neprihvatljivo da na taj način Republika Srpska ima svoje organe, oni su odlučili da ovako to se obilježava. Apsolutno nam je stalo da se Bošnjaci dobro osjećaju u Republici Srpskoj. Niko ih ovdje ne dira, koliko razumijem. Niko od njih ne pravi nikakvu problematičnu stvar. Izjava Salkića neprihvatljiva je i za predsjednika Socijalističke partije Petra Đokića. On kaže da neko ko je izabran da obavlja dužnost potpredsjednika Republike Srpske u skladu s njenim ustavom mora da zna da je na tu poziciju došao zato što postoji Republika Srpska. Tvrdi da to nije nikakvo iznenađenje i da Salkić nije prvi koji se na taj način odnosi prema Srpskoj. Mi znamo da je to njihova politika, njihov stav i mogu i dalje da ga održavaju ako hoće, to je njihov izbor. Mi ga osuđujemo, ali nas neće u tome spriječiti da slavimo one praznike koji su nama za Republiku Srpsku od posebne važnosti, a posebno Dan Republike. Rami Salkić pozvao je međunarodne organizacije koje se bave ljudskim pravima da se posvete istraživanju i kažnjavanju, kako tvrdi, kršenja ljudskih prava koje se sprovodi nad nesrbima u Republici Srpskoj.